Poštovani gledalci, počinju vesti za petak 12. januar. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas posle sastanka sa predstavnicima Olimpijskog komiteta da su vladi predložili da se iznos za osvojene zlatne medalje na predstojećim olimpijskim igrama u Parizu poveća na 200.000 evra. Od 9. januara traju prijave za besplatnu rehabilitaciju u banjama za penzionere koji obezbeđuje PIO fond. Pravo prijave imaju svi penzioneri koji ovu mogućnost nisu koristili protekle 3 godine. Svi zainteresovani potrebnu dokumentaciju i popunjavanje obrasca mogu obaviti u udruženjima penzionera u svom mestu do 25. januara. Rang lista penzionera koji ispunjavaju uslove za upućivanje na rehabilitaciju objavljuje se 24. radnog dana od dana isteka oglasa, a na rang listu se može podneti prigovor nadležnoj komisiji u roku od 5 radnih dana od dana njenog objavljivanja na oglasnoj tabli. Zainteresovani poslodavci mogu do ponedeljka 15. januara da se prijave za realizaciju dualnog modela obrazovanja za neki od 83 obrazovna profila koji su u ponudi za narednu školsku 2024-2025. Godinu. Kako je ranije pojasnila rukovodilac Centra za edukaciju i dualno obrazovanje Privredne komore Srbije Mirjana Kovačević, poslodavci potrebe za učenicima iskazuju putem specijalizovanog web portala dualnog obrazovanja portal.dualnoobrazovanje.rs. Đaci na teritoriji Vojvodine u školske klupe vraćaju se 15. januara, dok njihove vršnjake u ostatku Srbije povratak čeka nedelju dana kasnije 22. januara. Za sada nema informacija da li će raspust zbog virusa biti produžen. Epidemiolozi upozoravaju da se najveći pik gripa očekuje u januaru i februaru mesecu. Cena eurodizela u narednih 7 dana ostaće nepromenjena, 194 dinara za litar. Bezolovni benzin biće jeftiniji za dinar i koštaće 174 dinara. Brak je zakonom uređena zajednica života žene i muškarca koja se može sklopiti samo na osnovu slobodnog pristanka budućih supružnika koji se daje pred državnim organom. U opštini Stara Pazova, uključujući sve mesne kancelarije, tokom prethodne godine sklopljena su 434 braka, od toga je samo u Staroj Pazovi sklopljeno 224. Matičarka Dragana Đurđević kaže da su se više obavljala terenska venčanja u svečanim salama. Ova brojka je slična kao i u godinama pre nego što je došlo do epidemije koronavirusa. Stara Pazova poznata je po sklapanju mešovitih brakova. Venčanja su se obavljala na slovačkom, engleskom i španskom jeziku. Na početku ove godine primetan je trend povećanog broja zakazivanja venčanja, tako da se matičari nadaju da će biti više sklopljenih nego razvedenih brakova i da se neće ponoviti 2020. godina gdje je u Staroj Pazovi bilo sklopljeno samo 124 braka. Tradicionalno plivanje za časni krst na praznik Bogojavljenje 19. januara održava se svake godine širom Srbije. Veliki hrišćanski praznik kojim se obeležava uspomena na Hristovo krštenje na reci Jordan i javljanje Boga u vidu goluba po 10. put biće održano u Podunavlju. Svečanom činu plivanja prethodiće liturgija u hramu Svetog oca Nikolaja u Starim Banovcima sa početkom u 9:30, a u ostalim podunavskim hramovima u 9:00. Okupljanje povorke predviđeno je za 11:00 ispred hrama u Starim Banovcima, gdje će se formirati svečana litija koja će plivače ispratiti do plaže Venecija. I ove godine plivaće 33 plivača, 3 žene i 30 muškaraca, a pliva se 33 metra. Svečanosti na Bogojavljenje prisustvovaće i vladika Sremski Vasilije sa sveštenstvom. Organizatori su opština Stara Pazova, hram Svetog oca Nikolaja u Starim Banovcima, hram Svetog oca Nikolaja u Belegišu, hram Svetog oca Nikolaja u Surduku, hram Svetog Vasilija Ostroškog u Novim Banovcima, mesna zajednica Stari Banovci, mesna zajednica Novi Banovci, turistička organizacija Stara Pazova. Sutra dočekujemo novu godinu po julijanskom kalendaru koja se u narodu zove i Srpska nova godina. U nekim delovima Srbije se Srpska nova godina naziva i Mali Božić i obeležava se uz slične rituale. Iznosi se glava od božićne pečenice, dolazi položajnik, rano se ruča, a deca obilaze stoku hraneći je ostacima jela od ručka. Tog dana Srpska pravoslavna crkva obeležava praznik Svetog Vasilija Velikog, pa se negde mesi pogača po imenu Vasilica. Njome domaćice hoće da obraduju svoje ukućane i
prve komšije kako bi cijela godina prošla u skladu i prijateljstvu. Prema običaju, Badnjak se čuva do Srpske nove godine kada se prave krstići i stavljaju na voće, odnosno rodno drvo kako bi rodna bila godina. Uoči pravoslavne nove godine u Vojki se tradicionalno 13. januara održava nagrađivanje najuspešnijih sugrađana tokom prethodne godine. U obzir se uzimaju rad i zalaganje u oblasti poljoprivrede, privrede, kulture, sporta, ekologije, humanitarnog rada, a na kraju najbitnija nagrada dodeljuje se najzaslužnijim građaninu. Nagrađivanje se održava 18. put sutra u 18 časova, a plakete će uručiti Jelena Indžić, predsjednica Saveta mesne zajednice Vojka. Prva ovogodišnja akcija dobrovoljnog davanja krvi u opštini Stara Pazova biće održana u nedjelju 14. januara u Novim Banovcima. Crveni krst Stara Pazova i Pokrajinski zavod za transfuziju krvi pozivaju na humanost i u ovoj godini sve davaoce krvi i one koji će to postati da dođu u osnovnu školu Nikola Tesla i u periodu od 9 do 13 časova podrže akciju. Košarkaši Dunava odigraće sutra utakmicu 16. kola druge muške lige protiv ekipe Morave. Meč se igra u 16 sati u sportskoj hali u Vladičinom Hanu. U prethodnom 15. kolu Dunav je savladao Radnik iz Surdulice i time ostvario 3 vezane pobjede. Sutra nas očekuje pretežno oblačno, hladno i uglavnom suvo vreme. Krajem dana postepeno razvedravanje. Vetar slab i umeren na severu i istoku, pojačan zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od -7 do -2, a najviša dnevna od -1 do 4 stepena. Poštovani gledalci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.